Dobrodošli u Biznis vijesti. Povodom Svjetskog dana hrane 16. oktobra prehrambena industrija Klas donirala je 2 tone brašna javnoj kuhinji Crvenog križa kantona Sarajevo i kolektivnom centru u Hrasnici. Svjetski dan hrane obilježava se od 1979. godine, a cilj je podizanje svijesti o problemima gladi i siromaštva u svijetu. Dakle, radi se prvenstveno o brašnu i slatkišima za djecu koji su smješteni u kolektivnom centru u Hrasnici i vjerujemo da ćemo ovom akcijom barem na trenutak uljepšati Svjetski dan hrane socijalno ugroženim kategorijama stanovništva koji su inače u fokusu obilježavanja ovog datuma. Cilj akcije je skrenuti pažnju javnosti na probleme siromašnih i gladnih kojih je nažalost sve više u svijetu. Statistike procjenjuju da je negdje oko 800 miliona gladnih širom svijeta. Dakle, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i širom svijeta imamo zaista socijalno ugrožene kategorije stanovništva kojima je pomoć prijeko potrebna. Donacija je udružila gradske rivale Fudbalski klub Željezničar i Fudbalski klub Sarajevo, čiji su igrači zajedno učestvovali u akciji te pokazali složnost kada je humanost u pitanju. Iako smo ljuti rivali na terenu, kad su pitanja ovako humanitarnih stvari, tako uvijek se odazivamo i uvijek smo složni povodom toga. Tako da, eto, povodom Svjetskog dana hrane, danas smo se okupili da damo neku donaciju, tako da eto, uvijek se družimo kad su ovakve prilike i to je to. Mi kao ispred kluba Željezničar nama je drago što možemo ovakvim akcijama da se odazovemo i pokušavamo da ovim ljudima olakšamo život što je više moguće. I vidio sam da ovim ljudima treba pomoći i pozvati sve ljude u koje su mogućnosti da probaju da im pomognu. U druženju s fudbalerima naročito su uživali mališani iz kolektivnog centra u Hrasnici. U ovom centru trenutno živi 21 porodica s 9 djece uzrasta do 15 godina. Gledali ste Biznis vijesti.